Evanđelje po Mateju, 12. poglavlje. U ono vrijeme prolazio je Isus subotom kroz usjeve, a njegovi učenici ogladnješe te počeše trgati klasje i jesti. A farizeji mu, vidjevši to, rekoše: Gle, učenici tvoji čine što nije dopušteno činiti subotom. Ali on im reče: Niste li pročitali što učini David kad gladnje on i oni koji bijahu s njim? Kako uđe u dom Božji i pojede prinesene kruhove, koji ne bijaše dopušteno jesti ni njemu ni onima s njim, nego samo svećenicima. Ili niste pročitali u zakonu da subotom svećenici u hramu oskvrnjuju subotu, a bez krivnje su? A kažem vam, ovdje je jedan veći od hrama. Da ste pak znali što znači ono, milosrđe hoću, a ne žrtvu, ne biste osudili ove nedužne. Ta sin čovječi gospodar je i subote. I otivšavši odande, dođe u njihovu sinagogu. I gle, bijaše ondje neki čovjek s usahlom rukom, pa ga upitaše govoreći: Je li subotom dopušteno ozdravljati, kako bi ga optužili? A on im reče: Koji to od vas čovjek koji ima jednu ovcu, ako ova i subotom upadne u jamu, ne bi je uzeo i izvadio? Koliko je onda čovjek vrijedniji od ovce? Tako, dopušteno je subotom činiti dobro. Tada reče čovjeku: Ispruži ruku svoju. I ispruži je i povrati se, zdrava kao i druga. A farizeji, izašavši, održaše vijećanje protiv njega, kako bi ga pogubili. No Isus se, doznavši to, povuče odande i pođe za njim veliko mnoštvo i sve ih ozdravi. I zaprijeti im da ga ne očituju, da se ispuni što je rečeno po proroku Izaiji govoreći: Evo sluge mojega koga izabrah, ljubimca mojega u kome si ugodi duša moja. Stavit ću duha svojega na njega i navještat će pravdu narodima. Neće se prepirati ni vikati, niti će tko po ulicama čuti glasa njegova. Trske stučene neće prelomiti i stijenja štotinja neće ugasiti, sve dok pravdu ne izvede do pobjede. I u njegovo ime uzdat će se pogani. Tada mu dovedoše opsjednuta slijepa i nijema i ozdravi ga, tako da je slijepi i nijemi i govorio i vidio. I sve ono mnoštvo bijaše zadivljeno, pa govorahu: Da ovo nije sin Davidov. A farizeji, čuvši to, rekoše: Ovaj ne izgoni zloduhe osim po Belzebulu, vladaru zloduha. No Isus im, znajući njihove misli, reče: Svatko kraljevstvo u sebi razdijeljeno opusti i svaki grad ili dom u sebi razdijeljen neće opstati. Pa ako Sotona Sotonu izgoni, u sebi je razdijeljen. Kako će onda opstati kraljevstvo njegovo? A ako ja po Belzebulu izgonim zloduhe, po kome ih izgone sinovi vaši? Zbog toga će vam oni biti suci. Ali ako ja po duhu Božjemu izgonim zloduhe, zbilja je k vama došlo kraljevstvo Božje. Ili kako netko može ući u kuću jakoga i pokućstvo mu oplijeniti, ako najprije jakoga ne sveže? I tada će mu kuću oplijeniti. Tko nije sa mnom, protiv mene je. I tko sa mnom ne sabire, rasipa. Zato kažem vam, svaki grijeh i hula oprostit će se ljudima, ali hula protiv duha neće se oprostiti ljudima. I tko rekne riječ protiv sina čovječega, oprostit će mu se. Ali tko rekne protiv duha svetoga, neće mu se oprostiti ni na ovom svijetu, ni u budućem. Ili uzgojite dobro stablo i plod je dobar, ili uzgojite nevaljalo stablo i plod mu je nevaljao. Da po plodu se stablo poznaje. Porod iz miski. Kako možete govoriti kad ste zli? Ta iz obilja srca usta govore. Dobar čovjek iz dobre riznice srca iznosi dobro, a zao čovjek iz zle riznice iznosi zlo. Ali kažem vam, za svaku beskorisnu riječ koju ljudi izgovore polagat će račun
u dan suda. Jer po svojim riječima bit ćeš opravdan i po svojim riječima bit ćeš osuđen. Tada odgovore neki od knjižnika i farizeja govoreći: Učitelju, htjeli bismo od tebe vidjeti znak. A on im odgovorivši reče: Naraštaj zao i preljubnički znak traži, ali mu se znak neće dati, osim znaka proroka Jone. Jer kao što Jona bijaše u utrobi morske nemani 3 dana i 3 noći, tako će i sin čovječi biti u srcu zemlje 3 dana i 3 noći. Ljudi, Ninivljani, ustat će na sudu s naraštajem ovim i osuditi ga, jer oni se pokajaše na propovjed Joninu, a gle, ovdje je nešto veće od Jone. Kraljica Juga ustat će na sudu s naraštajem ovim i osuditi ga, jer je s krajeva zemlje došla čuti mudrost Salomonovu, a gle, ovdje je nešto veće od Salomona. A kad nečisti duh izađe iz čovjeka, prolazi po bezvodnim mjestima tražeći spokoja, ali ga ne nalazi. Tada kaže: Vratit ću se u kuću svoju odakle izađoh. I došavši, nađe je praznu, pometenu i uređenu. Tada ode i uzme sa sobom 7 drugih duhova gorih od sebe, te uđu i nastane se ondje. I bude posljednje stanje onog čovjeka gore od prvotnoga. Tako će biti i ovomu zlomu naraštaju. A dok on još govoraše mnoštvu, gle, majka i braća njegova stajahu vani tražeći da s njime govore. A netko mu reče: Gle, majka tvoja i braća tvoja vani stoje tražeći da s tobom govore. A on, odgovorivši, reče tomu što mu kaza: Tko je majka moja i tko su braća moja? I ispruži ruku svoju prema učenicima svojim, te reče: Evo majke moje i braće moje. Jer tko god vrši volju Oca mojega koji je na nebesima, on mi je brat i sestra i majka.